Poštovani gledalci, dobro veče. Moje ime je Darko Božić, vi pratite vesti Knjaževac Infa. Danas je u prostorijama Regionalnog centra za stručno usavršavanje u Knjaževcu održana završna konferencija projekta Mreža kulturnih manifestacija. Ovaj projekat se sprovodi godinu dana sa ciljem povezivanja kulturnih institucija i organizatora kulturnih događaja Srbije i Bugarske, kao i unapređenja organizovanja manifestacija. Nosilac projekta je Dom kulture iz Knjaževca, dok su partneri Udruženja Manifesto iz Knjaževca i Asocijacija za razvoj turizma iz Vidina. Nakon godinu dana rada na projektu Mreža kulturnih manifestacija ostvareni su svi ciljevi. Uspostavljena je neformalna mreža organizatora manifestacija kulture, unapređena je prekogranična saradnja u turističkim aktivnostima, uspostavljene su veze između Zaječarskog, Borskog i Vidinskog okruga kako bi se poboljšala socijalna i kulturna povezanost. Ovo je samo jedan od prekograničnih projekata u kome učestvuje opština Knjaževac. Ono što je svakako jako, jako značajno je da počinjemo da valorizujemo neke stvari koje možda do sada nisu doživjele potpunu valorizaciju. Manifestacije na teritoriji naše opštine su nešto što može i treba da bude zamajac ne samo kulturnog razvoja naše opštine, već možda i turističkog, ne možda, nego sasvim sigurno, i turističkog razvoja i ekonomskog razvoja u celini. Ovaj projekat, čini mi se, te manifestacije i taj potencijal tretira na jedan pravi način kroz formiranje mreže manifestacija koja je bila, čini mi se, tema ovog projekta, doćemo do nečeg da sa našim partnerima na ovom projektu imamo nešto što može da bude interesantno ne samo žiteljima ove dve opštine, ove dve zemlje, nego i mnogo, mnogo šire. Svim prisutnima projekat je predstavio Darko Savić, menadžer mreže kulturnih manifestacija. Cilj projekta, kao što vidite, je povezivanje kulturnih manifestacija iz ovog regiona. I sam projekat zapravo teži ka nekom unapređenju ne samo konekcije među ljudima, već i unapređenju turističke ponude u ovom regionu kroz zapravo saradnju ljudi koji rade kao organizatori kulturnih manifestacija. O značaju projekta u Bugarskoj govorio je Krasimir Kirilov iz Privredne komore Vidin. Videli smo da nije to ovako koliko smo mislili, ko nije pokušao da organizira neke takve manifestacije, samo on ne zna koliko je to teško da središ sve, da bude sve bez problema i tako dalje. Ja mislim da ipak u ovo kratko vreme po koja smo bili zajedno, mi smo i naučili dosta oko ove organizacije, videli smo koje su probleme i nadam se da sledeći put kad bi tako nešto radili, mi bi ove probleme zaobišli, znači već imamo ovo iskustvo i naravno ne svi problemi, ali barem to što smo videli, to će da bude sledeći put već ispravno. Nosilac celokupnog projekta je Knjaževački dom kulture. Osnovni cilj projekta na kome radimo poslednjih godinu dana je bio podizanje nivoa kvaliteta kulturnih manifestacija u ovom delu Srbije i u zapadnoj Bugarskoj, što evo nakon godinu dana možemo da kažemo da smo potpuno uspešno realizovali zajedno sa partnerima iz Bugarske. Ono što je za nas kao nosioce programa najbitnije je da je Dom kulture Knjaževac novcem iz projekta obezbedio produkcijsku opremu vrednu više od 20.000 eura. Mreža kulturnih manifestacija je projekat koji je realizovan u okviru programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija, a finansiran je od strane Evropske unije kroz IPA program. Zavičajni muzej u Knjaževcu počeo je u saradnji sa Arheološkim institutom iz Beograda ciklus predavanja o arheološkom nalazištu Timaku Minus. O samom lokalitetu i vojskama koje su ga čuvale u periodu od 1. do 5. veka govorile su arheolozi dr. Sofija Petković i magistar Sanja Stojanović. Na teritoriji Knjaževačke opštine postoji najstarije vojno utvrđenje u Timočkoj oblasti, sagrađeno sredinom 1. veka. Podsjetile su posetioce arheološkog predavanja o Timaku Minusu dr. Sofija Petković i magistar Sanja Stojanović sa Arheološkog instituta u Beogradu. Timaku Minus, utvrđeni grad, smešten u ataru Ravne, bio je administrativno sedište i rudarsko naselje koga je čuvala vojska, kaže Sofija Petković.
Bio važan zato što je bio administrativno središte i jedan arheometaluški zanatski trgovinski centar u sredini jedne veće, šire rudne oblasti koja je otprilike obuhvatala dolinu Belog, Trgoviškog, Svrljiškog Timoka i Crne reke. Znači, čitavu tu rudnu oblast, to je današnja, ajde kažemo, Borski basen, i to je takozvana teritorija Metalorum Mezije, jedna od rudnih oblasti na prostoru rimske provincije Gornje Mezije, koja otprilike obuhvata teritoriju današnje Srbije. Kohorta Trakčana i drugi bataljon Dardanaca Marka Aurelija formiran 169. godine nove ere samo su neke od vojski koje su boravile u današnjoj dolini Timoka, naglašava Sanja Stojanović. Su sirijska prva kohorta Tračana, druga kohorta Aurelija Dardanaca. One su posvedočene sasvim sigurno, verovatno je u neko vreme bila tu i kohorta prva Montanaca u prvom veku, legija sedma Klaudija tokom drugog i trećeg posvedočena i u četvrtom pomoćne trupe Trikornjana koje su imale istu funkciju kao i konjaničke kohorte. Dakle, to su bile pokretljive kohorte koje su jednostavno štitile puteve i mogle da se lako kreću po brdima okolnim, dakle nepristupačnim, manje pristupačnim terenima. Prva sistematska istraživanja tima Kuminusa počela su 1975. godine pod rukovodstvom Arheološkog instituta u Beogradu i Zavičajnog muzeja u Knjaževcu. Otkriveni materijal čuva se u muzeju, a ciklus predavanja o njemu ima za cilj da Knjaževčane podseti, a širu javnost upozna sa ovim značajnim arheološkim lokalitetom. Žiri petog festivala Green Fest odabrao je 52 filma za prikazivanje i učestvovanje u trci za nagrade na festivalu Zelene kulture u Beogradu. Među odabranim ostvarenjima nalaze se filmovi učenika i nastavnika osnovne škole Dimitrije Todorović-Kaplar u Knjaževcu. Film učiteljice Gordane Janevski i njenog odeljenja pod nazivom Delujem lokalno, mislim globalno dobio je specijalnu nagradu Sekretarijata za zaštitu životne sredine. Film Štedite vodu za budućnost, autorke Snežane Đurić i njenih učenika, ušao je u takmičarski program i je prikazan na istoj manifestaciji. Na festivalu je učestvovalo 447 filmova autora iz Evrope i sveta. Njihove radove ocenjivaju žiri u sastavu novinar Nevena Matović, urednik srpskog izdanja Nacionalne geografije Igor Rili i urednik filmskog programa Dom omladine u Beogradu Boban Jeftić. U Beogradu će u završnici festivala Zelene kulture biti održane radionice, kreativna reciklaža i zdravlje na usta ulazi. Narodna biblioteka Njegoš učestvuje na Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu sa naslovima koji su objavljeni između dva sajma. Među njima su Knjaževac u Zavičaju od A do Š, reprezentativni vodič Knjaževac koji je protokolarni poklon opštine, kao i knjaževačke rok priče i urbane legende Darka Micića. Povodom 59. sajma knjiga, čiji je počasni gost ove godine Narodna Republika Kina, Narodna biblioteka Njegoš je na svom zvaničnom sajtu čitaocima preporučila knjige kineskih autora. Deci biblioteka za čitanje preporučuje kinesku narodnu bajku Čarobna kruška, mladima roman Živeti Yu Hua, jednog od najznačajnijih stvaralaca postmodernističke avangarde u Kini, a odraslima satirični roman Republika pijanaca, Mo Jena. Biblioteka Njegoš u petak 31. oktobra povodom objavljivanja drugog izdanja publikacije Automobili u Knjaževcu od 1920. do 1970. organizuje javni čas o istoriji automobilizma u Srbiji. Kako je najavljeno, predavači će biti članovi Udruženja istoričara automobilizma iz Beograda. O prvim automobilima u Srbiji govorit će Vladimir Veselinović, o prvim automobilskim trkama 1939. godine Nebojša Đorđević, o automobilima i dinastiji Karađorđević Miroslav Milutinović, a o automobilima u Knjaževcu Aleksandar Vidojković. Javni čas biće održan u Velikoj galeriji Doma kulture od 13 časova. I na kraju vesti poruka meteorologa. U četvrtak u Knjaževcu, delimično oblačno sa sunčanim intervalima, jutarnja temperatura 1, maksimalna dnevna 11 stepeni. Poštovani gledalci, hvala što ste bili uz nas u današnjem izdanju vesti Knjaževac Infa. Ostanite uz naš program i budite u toku.